Čudotvorci Kozma i Damijan su od dara, te od Boga dar dobili da leče i da isceljuju. Taj dar su upotrebili bez naknade i pomagali bolesnima. Mi smo svoja znanja sami sticali, ali da dar da lečimo i da isceljujemo, za to se molimo i do kraja radnog veka ćemo se moliti. Želim svima srećnu slavu. Hvala i gostima što su nam uveličali slavlje i načelnici okruga i privrednicima koji su uvek stajali za zdravstvo u Pirotu. Srećna slava i na mnoga ljeta.